Put oslobođenja, put povjerenja. Počelo je dugo očekivano suđenje Radomiru Šušnjaru, optuženom za ubistva 57 civila u Pionirskoj ulici u Višegradu u junu 1992. Njegovom hapšenju prethodila je teška borba žrtava u dokazivanju zločina. Šušnjar je 24. juna ove godine izručen iz Francuske. Optužen je da je učestvovao u nezakonitom zatočenju, pljačkanju i zatvaranju civila bošnjačke nacionalnosti iz sela Koritnik u kući u Pionirskoj ulici u Višegradu. Gdje su ih naterali da uđu u prostoriju u prizemlju kuće kojom prilikom je u tu prostoriju Šušnjar Radomir ugurao posljednjeg civila u koloni Hasiba Kurspavića i zaključao vrata, onemogućavajući time civile da izađu i pobjegnu iz kuće, da bi potom Milan Lukić u tu prostoriju ubacio zapaljivu eksplozivnu napravu, izazvavši na taj način požar koji zavrtio tepih, namještaj i civile, nakon čega je Radomir Šušnjar u tu prostoriju bacio ručnu bombu. Optuženi, hoćete ustati? Jeste razumjeli optužnicu? Jesam razumio, ali ja nisam taj. Komšinica Radomira Šušnjara iz Višegrada, Bakira Hasečić, već 20 godina pokušava dokazati da je on učestvovao u zločinu u Pionirskoj ulici. Mi smo navikli na svakog ratnog zločinca koji počini ratni zločin i kad te siluje i kad te ubije pred očima najrođenijeg i kad dođe na sud da prvo pokušava da kaže da nisam to ja. Mi ćemo pustiti to tužilaštvo da vodi istragu i sigurno će dokazati da je Radomir Šušnjar zvani Lalco zapalio svoje komšije kod koji je kao najamnik radio prije nego što je otišao u Francusku. Posmrtni ostaci ubijenih nikada nisu pronađeni. Ovaj masakr preživjelo je svega nekoliko osoba. Za ovaj zločin u Haškom tribunalu osuđeni su Milan Lukić na doživotnu zatvorsku kaznu, dok je Sredoje Lukić osuđen na 27 godina zatvora. Ja o ovom slučaju ne mogu govoriti kao dokazanom u Haškom tribunalu, jer osoba koja se zove Radomir Šušnjar je ovdje optužena pred ovim sudom i ovdje dokazuje ono što je bitno s aspekta krivično-pravne odgovornosti. Tužilaštvo planira saslušati 17 svjedoka i vještaka. Šušnjar je krajem juna ove godine izručen iz Francuske, a optužnica protiv njega je potvrđena u oktobru prošle godine.